Milena Dravić, jugoslovenska glumica koju su mnogi smatrali najvećom filmskom divom sa ovih prostora, preminula je 14. oktobra 2018. godine u 79. godini posle teške bolesti. Danas je održan godišnji pomen slavnoj glumici u Aleji zaslužnih građana, a prvi su stigli Milan Marić, Anica Dobra, Seka Sabljić. Prošlo je godinu dana od odlaska naše voljene Milene Dravić. Nema dana da ne osetimo veliku prazninu što je nema među nama. Napisali su učitelji Milanin brat Rade i bratanica Verica, koji su također došli na grob. Na grob je došao i Milanin kolega Rade Šerbeđija, Voje Brajević, Petar Berčina. Podsjetimo, Milana je preminula u noći između 13. i 14. oktobra u KBC Bežanijska kosa. Sahranjena je pored svog voljenog supruga Dragana Nikolića.